čestitanje i fotografiranje s velikim uspjehom na licu. Kraj jednog puta te kruna dugog i mukotrpnog rada, odricanja, ali prije svega ljubavi prema znanosti i svom poslu. Bilo je danas u auli rektorata doktoranata svih generacija. Neki su diplomirali prije nekoliko desetljeća, a neki su svoje obrazovanje do doktorata nastavili kontinuirano. Kada dođu radne obveze, obitelj, djeca, nastaviti učiti nije lako, slažu se doktoranti. No želimo li postati društvo znanja, ne smijemo stati. Uči se cijeli život. Svi u obitelji su pomagali, ali najviše roditelji su se podmetnuli s obzirom da evo, ja sam bogata mama sa troje djece, pa s obzirom da je ovo najmanje, nije malo godinu dana kad sam doktorat branila, stvarno je bila potrebna fizička pomoć, više nego neka podrška, ali stvarno, evo, uz njihovu pomoć prije svega. Titula doktora znanosti koliko budi ponos, toliko i obvezuje, ističu doktoranti. Pred njima su novi znanstveni izazovi. Cjeloživotno obrazovanje za njih nije samo fraza. Nažalost, koliko god volim ovu zemlju, ne znam hoće li se kolegica složiti, ali taj trud možda nije cijenjen. Ali zapravo, kroz taj trud i kroz muku i kroz taj znoj jednostavno dobijete satisfakciju. A sve ovo drugo što se tiče materijalnih nekakvih stvari, neke možda jesu uređene, ali... Ovo je sad tek trenutak kada trebam početi nešto ozbiljnije znanstveno djelovati. Tako da, imam plan daći i dalje. Znači, radim u području, trenutno... Radim u Zavodu za javno zdravstvo, ali u susjednoj državi Bosne i Hercegovine, znači Brčko distrikt, glavna institucija koja se može baviti znanosti, znači i strukom. Struka je svoje rekla i primila ove ljude u svoj ekskluzivni klub. Treći dio od ukupno 71 doktora znanosti u ovoj akademskoj godini zasluženo priznanje primit će sutra u 10 sati.